U ovotjednoj emisiji Školska liga pogledajte. U organizaciji Taekwondo kluba Jastreb i Taekwondo kluba Karlovac u Zagrebu je u kristalnoj dvorani hotela Westin održano 8. otvoreno europsko klubsko prvenstvo u Taekwondou, koje je ugostilo 855 sudionika, 616 natjecatelja iz 42 zemlje s 4 kontinenta. Sudjelovale su ukupno 153 ekipe, 29 klubova iz Hrvatske i 11 nacionalnih timova.